Dijagnoza maligne bolesti prosječnog čovjeka najčešće ostavlja bez nade. Ali pacijentkinje koje smo zatekli na tretmanu u dnevnoj bolnici za hemioterapiju uverene su u izlečenje i uporne u borbi sa bolešću. Zato dolazimo da se lečimo i vjerujem da kad će se izlečiti, pa ne znam šta drugo da vi kažem. Koliko se vremena lečite? Pa evo sad druga terapija, pa još dve valjda imam. I tako. Koliko ste već vremena bolesni? Pa ima 10 godina. Kako ste primetili da ste se razboleli? Pa voleo me. Prvo su mi pronašli čir na želudac. Pa je to otklonjeno. Pa sam dobila posle operisana sam od žuč. Da nije to smetalo. Pa i to nije pomoglo, pa sam operisana od dojku. Pa i to nije pomoglo. Pa sad zadnji puta prstom mi je debelo crevo. Iskustva lekara u ovoj bolnici pokazuju da je broj pacijenata na dnevnom lečenju udvostručen za ovih 5 godina rada. Neki prosek u početku kad smo počeli da radimo bilo je 8 pacijenata dnevno. Nažalost, sada je taj procenat daleko veći, prosek je oko 15 bolesnika dnevno. Evo, danas je bilo 13 pacijenata na terapiji i iz godine u godinu taj broj raste. Najčešći oblik maligniteta je karcinom dojke. Najzastupljeniji je kod žena, onda je karcinom pluća, jednako i kod žena i kod muškaraca. Zatim karcinom digestivnog trakta i karcinom ginekoloških organa. Iznad svega je značajno osluškivati signale koje nam telo šalje, reagovati na svaku promjenu, pogotovo ako duže traje. Najvažnija je preventiva i redovni pregledi na svakih 6 mjeseci, kao i uredan i umeren način života. Povećana fizička aktivnost, balansiran unos hrane, što manje stresa, ne zloupotreba alkohola i duvana, pažljivo rukovanje sa kancerogenim materijama i to je to. Neki protokol da kažem, provjeravanja zdravih osoba je otprilike na 6 mjeseci da se radi kompletne laboratorijske analize i eho pregleda abdomena. U ovoj bolnici primenjuju se sve vrste hemioterapije. Time su pacijenti rasterećeni dodatnih problema skopčanih sa putovanjem u Niš. Sada tamo odlaze samo oni oboleli kojima je neophodno zračenje. Svi oni koji se leče u ovoj dnevnoj bolnici za hemioterapiju možda najbolje znaju značaj izreke. Oni koji su zdravi imaju mnogo želja, a onaj koji je bolestan samo jednu, da bude zdrav.